Odbor za ljudska prava Niš u ime svih nevladinih organizacija uputio je 3 zahteva novoformiranoj vlasti kako bi se ispoštovao zakon o zabrani diskriminacije osoba sa invaliditetom. Odbor za ljudska prava Niš i Krug iz Beograda okupili su organizacije osoba sa invaliditetom kako bi se izlistovala nova budžetska pozicija za uklanjanje arhitektonskih barijera i na taj način ispoštovao zakon o zabrani diskriminacije. Osnovno ljudsko pravo je pravo na kretanje, a to u našem gradu invalidima zbog prepreka nije omogućeno. Fotodokumentacija sa takvih lokacija je upućena Poverenici za zaštitu ravnopravnosti. Na sastanku su inicirani zahtevi novoj gradskoj vlasti radi poboljšanja položaja osoba sa invaliditetom. Da se u budžetu za 2013. godinu pri Upravi za obrazovanje, kulturu, omladinu i sport izdvoji 0,1% namenski i opredeli za uklanjanje arhitektonskih barijera pri i unutar obrazovnih institucija, takođe najmanje 0,1% budžeta Uprave za komunalnu delatnost, energetiku i saobraćaj. Ako neće Muhamed Bregu, onda će Breg Muhamedu. Nastavit ćemo te ovoga puta malo represivnije, malo jače sa ovom pričom, to su protesti i tu su tužbe. Radnom sastanku prisustvovali su predstavnici odborničkih grupa Liberalno-demokratske partije i Demokratske stranke Srbije. Ove slike danas koje smo videli, predlog LDP-a da svi ovi ljudi i sve ove nevladine organizacije koje se bave ovim problemom pravo na vrata novog gradonačelnika. Ovo je prvi put da se prosto taj neki politički deo našeg društva odazove u tako malom broju, znači predstavnici samo 2 stranke i to 2 stranke koje u Skupštini grada imaju najmanji broj odbornika. Nedolazak predstavnika drugih odborničkih grupa jeste znak da u ovom trenutku oni uopšte nemaju fokus ovaj problem. Projekat Ljudi i raskršća kao podršku civilnom sektoru finansira Evropska unija.